Iako je letos za domaću, posebno lokalnu javnost, bilo svojevrsno iznenađenje, prodaja Hemofarmu fabrike Ivančić i sinovi, vršačka kompanija je na toj akviziciji radila duže vreme. Hemofarm je kupio kompletnu imovinu, znači proizvodne pogone, opremu, kompletan portfolio i preuzeo sve zaposlene. U Starim Banovcima se proizvode lekovi, medicinska sredstva i dodaci ishrani koji su jedan od aduta ovog pogona. Oni zauzimaju više od 70% ukupnog proizvodnog dela, ali praktično adut, ako ga vi tako nazivate, su svakako probiotici koji su značajni i sa aspekta preventive i sa aspekta tretmana posle upotrebe antibiotika. U tri proizvodne celine rade 62 radnika, kvalifikaciona struktura odgovara potrebama, a oko 70% proizvodnje se izveze. Zadržani smo za jugoistočnu Evropu. Pored tržišta Srbije, Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine, ove godine smo dobili dodatna tržišta, to su od Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Rumunije i Bugarske. I ukupno od naših portfolija preko 70% je tržišno ide u druge zemlje, znači izvozno. Dragan Tošić kaže da su rukovodstvo Staropazovačke opštine i kompanija prepoznali zajedničke interese. 2016. je po njemu bila veoma zahtevna za zaposlene. Očekivanja su da će godišnji obim proizvodnje biti na nivou prošlogodišnjeg oko 3 miliona i 400.000 jedinica, a sljedeće godine, kada Starobanovački pogon bude kompletno integrisan u sistem kompanije, proizvodnja bi trebalo da poraste za 10%.